Fudbalski klub Radnički iz Zrenjanina dobro je startovao u prvom kolu, a onda je naišao manji zastoj da bi se ipak nastavilo putem pobede. Marko Samardžić, igrač ovog kluba, kratko je prokomentarisao dosadašnje rezultate. Generalno sam zadovoljan, postala je mogućnost za svima veći broj bodova. Mislim, malo nedostatak sreće uticao na sve to. Sada je tu u Bačkoj Topoli, vodili smo 93. minuta sa trećeplasiranom ekipom. I eto, prima neko nesretno gol i to nas nekako vuče, taj manjak sreće kroz cijelo prvenstvo, ali nadamo se da će u narednim utakmicama to, mislim, sreće mora se zaslužiti, ako neko zaslužuje, mislim da smo to mi, da će nas se sreće napokon usmehnuti. Vi sa bolje plasiranim klubovima imate i bolje rezultate, da, kako to? Pa možda malo nedostatak motiva protiv ovih slabijih i neko loše otvorimo utakmicu i poslije toga ekipa dođe ovdje, uglavnom se brane. Zatvore si i čekaju neku šansu iz kontre i eto, tako nam oduzimo i bodove, ali evo sad smo u nekoj miniseriji i nadam se da ćemo istrajati u tome i da ćemo obezbijediti opstanak. Dobro, šta čekaš od subote? Od subote naravno pobedu i pozvao bih sam navijača da dođe, da nam se pridruže i da nam pomognu u ostvarenju tog cilja. Nikola Grbić kaže da je dosadašnji rezultat mogao biti i bolji, ali ne treba se okretati za sebe, već nastaviti napred i ići na pobedu. Dobro sad treniramo, dobro radimo i bit će sad dobro, uzet ćemo, nadam se, 3 boda sad u subotu protiv Mitrovice. Dobro, kaži mi kako komentarišeš to što ostvarite bolje rezultate sa bolje plasiranim ekipama? Trebamo da uđemo u svaku utakmicu isto, da li protiv posljednjeg na tabeli ili prvog na tabeli. Dobro, onda više sreće drugi put, a eto u subotu očekujete pobjedu? Naravno, očekujem pobjedu, idemo na sad 3 boda pa da se okrenemo Pančevu da i tamo uzmemo bodove. Trener fudbalskog kluba Radnički Dragan Jović za kraj kaže da su rezultati ipak zadovoljavajući. Sad smo protiv 2 odlične ekipe, prvoplasiranog Omladinca i Topole na strani uzeli 4 boda. Znači tu gde smo, tu smo negde otprilike ono što smo planirali. Možda smo u manjku za ovu pobedu kući protiv Nove Pazove, ali ćemo morati to izgleda na strani negde da nadoknadimo. Sve u svom zadovoljno sam sad sa momcima, postali smo malo i kompaktniji kao ekipa i kao ekipa što se tiče terena i fudbala i kao ovako ekipa ljudi i drugova. Mislim da će to biti dobro. Sljedeća utakmica se igra u subotu 22. aprila na domaćem terenu protiv ekipe Radničkog iz Sremske Mitrovice, također ekipe koja se uslovno rečeno bori za opstanak.